čast mi zadovoljstvo su svoje lično ime i kompanije Energy Team i ostalih preduzetnika zahvalim na izuzetnoj podršci koja po mom slobodnom mišljenju dolazi u pravom trenutku. Cijenimo vaš trud i vašu, da kažemo, vizionarnost za ovakav jedan potez koji, nadam se, će doprinijeti i preduzetnicima na početku svog djelovanja i u toku da nastave još snažnije i istrajnije u svom poslu. Iskrene čestitke i zahvalnost. Hvala vam.